اعلم بأن الله جل وعلا لم يترك الخلق سدى وهملا. بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسولنا استعين بالله لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ولا تجعل الحق ملتبسا علينا فنضل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. نعوذ بك ربنا من مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والعمل والعفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم طهر وسلم قلوبنا وزك نفوسنا ويسر حسابنا ويمن كتابنا وارحمنا يوم نقف بين يديك للحساب. اللهم يسر ولا تعسر. اللهم بارك وتمن بالخير. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العزيز الحكيم. أما بعد, سبحوالا إزاهوالا pripadaju samo Allahu, savršenom gospodaru koji jedini smije i mora da bude obožavan. Njega hvalimo zbog njegove savršenosti, potpunosti u svemu i njemu zahvaljujemo na svemu, na svakom stanju, stalno, na iskušenju i blagostanju, jer savršen je u pravu i ne griješi, kad daruje i kad uskraćuje, kad u zabludi ostavlja, kad upućuje, kad uzdiže, kad ponižava i bilo šta da čini sa svojim stvorenjima. On ne samo da to radi iz svojeg savršenstva, nego to radi svoje mudrosti, svoje milosti, svoje pravednosti, svoje dobrote. Pa se u svemu što nam od Allaha dolazi brojno dobro krije. Od njeg pomoć, oprost i uputu tražimo. Koga Allah pomogne, taj će uspjet. Koga Allah ne pomogne, taj ništa neće moći. I nikomu drugi sam Allaha neće moći pomoći. Kome Allah oprosti, sretan je. Kome Allah ne stjedne oprostit, već žehenem zaslužio je. Koga Allah uputi i napravi put, tome nema zablude. I nikoga u zablude odvesti ne može. Taj je sretan, taj je upućen, taj je ispravan. I taj će u džennetu vječno da uživa. Koga Allah subhanahu wa ta'ala pravedno u zabludi ostavi, tome nema upućivača, nema pomagača, nema usrećivača. Nema iz džehennema izbavljivača, da nas Allah sačuva toga. Zato sve dok živimo, svako dobro tražimo, svakog zla bježimo. Jedan jedini mogući od Allaha propisan način, a to je da islam živimo, to je srcem, jezikom i propisanim djelima na propisan način svjedočimo da nema drugog Boga sem Allaha. Jedini je, nema sudruga, i da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam Allahov rob najbolji, njegov poslanik posljednji. Molim Allaha njegovim imenima i svojstvima da nas uputi na pravi put, učvrsti na njemu i usmrti na istom, da nam podari iskrenost, ispravnost i do smrti ustrajnost u propisanim riječima i djelima, da nam podari iskrenost, bereket i korist u našim dersovima, da nas okiti i ukrasi islamskim, moralnim i bontonskim osobinama, lijepim osobinama, a zatim večeras uz Allahu pomoć i dozvolu počinjemo jedan novi serijal. Ne znam da li će biti kratak ili dug. Sve što ću ja komentarisati narednih sedmica je stalo na dvije stranice papira. Ali vjerujem da će biti priče za niz predavanja uz Allahu pomoć i dozvolu. Radi se o nuždi, potrebi. O stvari koje nam treba poput vjerovanja, o stvari koja je u konačnici pokazatelj našeg vjerovanja. A ovo je samo jedan dio toga. O stvari koja, kako vrijeme odmiče i vjera se na Balkanu, posebno kod nas u Bosni, širi i mnogi ljudi, hvala Allahu, sve više i više prilaze, ulaze, prihvataju,
sve više nažalost slabiji kod nas. Riječ je o edebu, o islamskom bontonu, o pravilnom ponašanju, o onome što pokazujemo u međusobnim odnosima, onome bez čega nismo kako treba, onome što su učenjaci učili jednako dugo ili čak i duplo duže od samog traženja znanja kad bi pristupali halkama, kad bi ih kod djecu roditelji odveli kod šehova i dali ih bukvalno da ih oni odgajaju i uče, pa su ih decenijama, godinama učili pored osnova znanja, učili ih pravilnom postupanju, ponašanju u svim životnim situacijama. Allah subhanahu wa ta'ala je objavio vjeru islam kao životni sistem, kao način života, kao sreću praktično opipljivu na ovom svijetu. I kaže: Ja juhan ladin amen utkuru fi silmi kafe. Ovi koji vjerujete, uđite u islam, u vjeru potpuno. Davno sam čuo jedan divan primjer značenja i tumačenja ovoga ajeta. Kaže: kad uđeš u islam potpuno, to ti je poput kad prijeđeš iz jedne sobe u drugu pa zatvoriš vrata. Ostaviš iza sebe sve ono što je bilo u prošloj sobi i živiš u onome što te okružuje u trenutnoj sobi. Ostaviš ono što si živio ranije od neispravnog i prihvatio sve ono što si prihvatio, što ti je gospodar tvoj ponudio od lijepog i ispravnog. Allah subhanahu wa ta'ala je objavio islam kao sistem života, sistem vjerovanja, sistem djelovanja, sistem ponašanja. Islamom je regulisao sve pore ljudskog života, pojedinaca i zajednica, država, grupacija, sistema, plemena ili bilo čega drugoga. Rasa, nacija, sve je regulisano ovom vjerom. Od najkrupnijih stvari koje se tiču zajednice, poput načina vođenja država i diplomatije, postoji islamski način, islamski propisi tu, do najsitnijih detalja koji se tiču tvog i mog života, pravila hrane i ponašanja pri jelu i piću, pri spavanju, pri polnom odnosu, pri obavljanju fiziološke potrebe itd. itd. Načini kakvoća bračnog života, međuljudskih odnosa kroz odnose prema roditeljima, odnose prema potomcima, odnose prema supružnicima, odnose prema komšijama itd. itd. Nije nam Allah ostavio puno prostora da mi smišljamo, jer ako budemo smišljali, sigurno ćemo se razići. To je stanje ljudi na planeti. Sve je regulisano. I hvala Allah. Jer da smo mi smišljali, uvijek bi bila opcija i bila bi sumnja, šubha, možda nismo dobro smislili. Ali kad znaš da ti je sveznajući propisao koji ne griješi savršeni, onda ne smiješ imati sumnju da je islamsko ponašanje ono što je najbolje. I život po islamu, islamskim pravilima, ono što je najbolje, jer Allah subhanahu wa ta'ala ne greši, on je savršen. Allah subhanahu wa ta'ala je propisao ovu stvar i o vrijednosti te stvari kad bi govorili, ne bi nam bio dovoljan jedan ders. O vrijednosti samo edeba kao bontona, kao onog stvari, vanjske stvari koja se vidi, koja ne mora uvijek biti srca. Ahlak je, kao što sam više puta rekao, ono što Allah naređuje da bude u srcu. Jedno proizilazi iz drugog, s tim da može biti nekad neke stvari da čovjek bude ljubazan, zato što je Allah propisao da budeš ljubazan, iako se tebi u tom momentu prema toj osobi ne biva ljubazan. I to nije licemjerstvo. To je propisano. To je rad po vjeri. I Allah zna što te natjera se tako ponašaš. I u tome se vraća i koristi za tebe. Ali osnova ahlaka islamskog morala, a ne edeba, osnova edebe je raditi po manjštini propisa. Uzmiješ propise i radiš po njima. Rečeno ti ponašaj se tako i ti se ponašaš tako. Ali Allah od tebe traži da budeš i ahlakri i edebli, što bi mi rekli. Da budeš moralan i da budeš pristojan, kulturan, fin, ispravan. Da budeš moralan, to je da voliš svima drugima ono što voliš sebi. I da se tako prema njima postupaš, postaviš, ponašaš. I da budeš edebli, pristojan, uređen, ispravan, normalan, kulturan,
ili je deblji, što bi rekli. To jest da se držiš pravila koje Allah postavio u ličnom ili zajedničkom postupanju. Postoje pravila koja se tiču tebe i kad nema nikog, ti moraš tako da se ponašaš. Kako da radiš neke stvari, o čemu će biti govor. S obzirom da je Islam sistem života i da u svemu imaju pravila, bilo obavezujuća ili pohvalna, stvari koje su od islamskog edeba se teško da mogu ikad i gdje pobrajati sve. I to se proučava kroz razne propise. Ali su učenjaci trudili da sakupe osnovne ili najbitnije stvari. Pa je šejh Salih al-Usaymi napisao između ostalog poslanicu koju je nazvao Al-Adab al-Ashara. 10 edeba. 10 pravila. 10 vrsta ponašanja islamskog. 10 principa islamskog bontona. I onda je ukratko i prokomentarisao. Otprilike svaki od ovih edeba po 5, 6, 7 minuta. A mi ćemo možda za svaki od njih ostaviti po 60 i više minuta. Da vas Allah pomogne na strpljenju sa mnom. Edeb, množina adab, po definiciji je, kao što spominje Ibn Kajim i drugi, ono što je pohvalno, lijepo, ispravno, šerijatski ili običajno. I ovo su dva izvora ispravnog ponašanja. Šerijat prije svega i običaj. I ukoliko se običaj kosi sa šerijatom, taj običaj je neispravan. Ali postoje stvari koje Allah prepusti običaju, koji mora da se uklapa i podliježe osnovnim islamskim pravilima. Pa sujevjeran običaj nije prihvatljiv običaj. Zašto? Zato što je sujevjer jedan veliki grijeh u islamu. Mali širk. Krupna stvar. Ali običaj koji nije grijeh i smatra se lijepim u društvom, ne smije musliman da krši. A da ne bih govorio puno o vrijednosti edeba, napomenut ću vas na ono što smo radili kroz tefsir sure Hudžurat. Da Allah subhanahu wa ta'ala one koji su prekršili edeb sa poslanikom sallallahu alejhi ve selleme kritikuje i upozorava i prijeti da će im izbrisati djela, zato što su digli glas nad poslanikom. Zato što su došli pred poslanikom sa svojom kuću i zvali: o Muhammede, izađe, ošla delegacija ugledna da primi islam. Oj Muhammede, izađi, mi smo ti i ti, izlazi, hajde izađi. Ko nas hvali, to mu je dika, ko nas kritikuje, to je njemu kritika, ko biva, oni su nešto. I tako su neke stvari vikali pred kućom. Pa poslanik kada sam dobacuje iz kuće i kaže: to je samo Allahu pripadalike. Polako. A onda Allah kaže: innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qinun. Krupna kritika. Oni koji te viču, bukvalno, dok si ti unutar svojih soba, većina njih ne konta. Nisu dobri. Kršenje edeba te sramoti. Umanjuje ti od razuma, makar bila pohvalna stvar. Iz ovoga slučajnjaci izvlače da kršenje edeba je ono što bi mi rekli provaljivanje. A kad se provališ, nisi baš na nivou. Jer pametan se ne provalije namjerno. I nije nedoliki insanu normalnom da se provalije. Skršenje svako edeba, makar bio pohvalni, te vodi u neki vid provaljivanja, prosipanja pred rajom. Ukazuje na manjkavost tvojeg razuma. I zato je bitno da insan nauči pravila i uči i pridržava se pravila islamskog ponašanja. Šejh je, kao što sam kaže, sabrao 10 najbitnijih edeba o kojima je govorio i o kojima ćemo mi govoriti ako Bog da, a tiču se pravilima nazivanja selama i odgovora na isti, pravilima kucanja, traženja dozvole za ulazak od nekoga, ulazak u objekte, kuće, stanove itd., pravilima hrane i ponašanje pri objedovanju, ponašanje pri odlasku na spavanje, ponašanje pri boravku na cesti, na putu, na ulici, ponašanje pri
nekim drugim stvarima, o tome će biti priča ako Buda na vakt. Mi ćemo početi jednu po jednu kasnije. Edeb je, kaže šejh i kaže Ibn Qayyim rahimahullah i kaže učenjaci, ono što je lijepo, pohvalno, ispravno, šerijatski ili običajno. Ono što je Allah propisao da se radi, bilo da je naredio, jer ima edebi koji su obavezni, ili je preporučio, pohvalno, ako ne uradiš nisi grešan, ali si otklonio od sebe i izgubio si ukras, lijepu osobinu. I zato se onaj ko ima edeba smatra da je ukrašen lijepim osobinama. I koliko čovjeku fali edeba, toliko mu fali ljepote u ponašanju i u vjerovanju. I toliko mu ujedno i pravi, fali sreće, pardon, jer Allah je propisao cilju vjeru vjerite u sreće. Insan koliko prihvati islama, srcem, jezikom i tijelom, teorija i praksa, ubjeđenjem, riječju i djelom, on toliko osjeća i doživljava sreću ako je to iskreno ispravno. Ako nije, onda ima problem sa sobom dupli, jer ga Allah kažnjava suprotno onome što je htio da postigne. Pa mu se povećava propast. I to znaju ljudi koji vjeruju srcem, jezikom i tijelom. I znaju koliko su sretni kad svoje vjerovanje kroz propisane uzroke povećaju. I znaju koliko su nesretniji sa svim onim što to sa sobom podrazumijeva kad im iman opadne. Allah subhanahu wa ta'ala je propisao ubjeđenja koja se moraju vjerovati da bi bio musliman i ubjeđenja koja se moraju vjerovati da bi bio ispravan. A ako ih prekršiš, hoći dalje ostaješ musliman, ali grešnik. Propisao djela koja se moraju obavljati da bi bio musliman. Propisao djela koja se moraju obavljati da bi bio ispravan. Ako ih prekršiš, i dalje si musliman, ali si grešnik. Propisao riječi koje moraš izgovoriti da bi bio musliman i kako se moraš očitovati, izražavati. I riječi koje moraš da bi bio ispravan, nagrađen, ne kažnjen. I kroz ubjeđenja riječi i djelo također propisao stvari, pogotovo kroz riječi, koje su pohvalne. Pogotovo kroz riječi i djela, pardon. Koje su pohvalne. Ako uradiš, bolji si i bolje ti je i bolje će ti biti na ahiretu. Ako ne znaš, ne primjenjuješ, nisi grešan i da li si musliman, ali ne kao onaj ko to pri sebi ima. Kaže šejh el-Adabul Ašere, 10 edeba, 10 određenih edeba, 10 poznatih edeba. A zatim kaže Bismillahirrahmanirrahim. I počinje svoju poslanicu sa bismilom, bez uvoda drugog, bez hvale, zahvale, salavata, dove. Jer je to jedna od opcija kako se počinju usmena i pisana djela u islamu. Počinje svoju poslanicu sa bismilom tražeći od Allaha pomoć i bereket, jer je to cilj bismile. Spominjeći pritom ono što je Allah spomenuo u bismilu od Allahova dva imena, Ar-Rahman, Ar-Rahim, svemilosni, milostivi, gdje mu Allah obećava da će biti milostiv prema njemu ako tako krene i s tom namjerom krene. A poveo se za običajem poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, koji je pisana djela koja je diktirao njegovi pisari pisali, a zatim slao vladarima, počinjao sa samo Bismillahirrahmanirrahim. Pa je i to od sunneta da se počne djelo sa samo Bismillahirrahmanirrahim. A zatim je rekao i'anem hedani Allahu wa iđake li ahseni l'akhlaq. Kada znaj, Allah uputio mene i tebe na najljepše ponašanje. Dersovi, braćo moja, u jednoj rečenci. Dersovi koje blago onome koji shvati. Običaj uleme kroz historiju. Sunnet Allahovi poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I svih oni koji su nasljednici učenjaka, a samim tim i djelimično nasljednici poslanika, od učenika, daija, šehova i tako dalje. Običaj da dođu i pojave se, da pričaju i govori, ponekad i radi,
drugim ljudima nešto, želeći im isključivo hajre, ništa drugo. I to pojačavaju pored nijeta dobro. I teško onome koji se bavi vjerom u bilo kojem segmentu, a kroz to ne želi dobro onima s kojima radi. Od znakova da su učitelji islama željeli dobro svojim učenicima, sledbenicima, ljudima, komšijama, prijateljima, vjernicima i nevjernicima kojima su se obraćali, je to da su nerijetko svoja djela sa dovom počinjali. Ljudi su život posvetili da bi nama vjeru sakupili, razbistrili, rastabirili i prenijeli. Ljudi su život posvijetili i srcem i riječima i dijelima pokazali, dokazali i konstantno do smrti se trudili da bi taj cilj postigli. Naravno, cilj je Allahovo zadovoljstvo kroz širenje i pomaganje vjere, pomagajući vjernicima u najvećem mogućem hizmetu kojeg može čovjek učiniti čovjeku, a to je da mu pomogne da bude bolji na ahiretu, da bolje prođe na onom vječnom, pravom, trajnom svijetu, da položi najveći mogući ispit, da uživa u džennetu, bude sačuvan džehennema. I nikome kroz historiju, konzumenti, mušterije, klijenti, nisu gore vratili i vraćali, kao što mi muslimani vraćamo našim učinacima na zanos. Kao što učenici nerijetko, ili narod, pogotovo kad se obraća narodu, vraćaju učiteljima, savjetnicima, pozivačima, dajijama. I to je tema za sebe. Kada šejh Ja'nam znaj, privlači nam pažnju, po uzoru na ulemu prije njega. Hedani Allahu wa iyyakum. Allah uputio mene i vas. Ne izuzimajući se nimalo od ostalih. Jer je svako potreban ove stvari. I ne uzdižući se nad one kojima podučava. Kojima piše. Znaj, Allah me i vas uputio na najljepše ponašanje. Zar nije ono što je Allah objavio najljepše? Jeste li ima milion svojih ogranaka, pa što i više sakupiš, tvoje ponašanje je ljepše od onog drugog koji ima manje. Sve što je Allah objavio je najljepše, nema ljepše od toga. I zato ona dva izvora su dovoljna muslimanima, kao što napominje i kaže, pa sve što se uvuklo kasnije od protokola, bontona, etiketa ili kako već to zovu, sa istoka i zapada, je neispravno i odbacuje se u odnosu na ono na čemu su bili muslimani prije. Od običaja koji se neko seća šerijetom ili pravila koja su regulisana šerijetom. I svako od nas je potreban upute, i svako od nas je potreban pokajanja, i svako od nas je potreban popravljanja, i svako od nas može bolje, i treba bolje, i treba se truditi da bude bolje. I kaže, Allah me i vas uputio, jer ovdje priča o edebu koji proizilazi iz ahlaka. Želim vam što želim sebi, i treba vam što treba meni, i obratno. I ovo što govorim, obavezan sam da i ja se toga pridržavam kao i vi. To nam poruči jedan od učitelja islama, Allah ga sačuvao i pomogao. Allah me i vas uputio. A sjećamo se dova koje smo ranije radili kroz druga djela i druge učenjake, kad su govorili i pisali neke druge divne dove koje su same po sebi dersene. Allah nas uputio na najljepši moral. Jer je edeb samo plod morala. I čovjek može biti edebli, a da ne bude ahlakli, i zato će biti džahenemli, ako je samo to. To je licemjerstvo. I po tome se odlikuju i prepoznaju neki pravci i sekte u islamu. Da rade samo na bontonu. Dok ga ne čačneš, dok se s njim ne raziđeš, dok ga ne darneš. A onda se otvori, da ne kažem kako.
I sav smrad iz njega izađe. I pokaže šta mu je u prsima. Pa se pitaš, je li Allah subhanahu wa ta'ala objavio nevjernicima ili ovakvim vjernicima, grozno je ono što govore, a još je gore ono što im prsa kriju. Takav moral nam ne treba. To nije islamski moral. Nego kad imaš i trudiš se da ljudima voliš što voliš sebi i usto se držiš pravila koje je Allah uzvišeni postavio, pa se nekad u nekim situacijama, bilo zbog mog slabog imana ili slabog shvatanja, manjkavog razuma ili neke druge situacije ili pretjeranog zuluma koje mi je došla s druge strane, a ja opet zbog svojih slabosti ne mogu da to, nekad ti se osjećaš da ti ne bi nekako postupio, pa postupiš zato što je Allah tako naredio, a to nije licemjerstvo, to je propisano, to je vrhunski moral. To je ono što Allah kaže: "Wa ma yulqaha ila alladina sabaru wa ma yulqaha ila dhu hadin azim." Kad naređuje da se uzvrati na zlo dobrim, pa kaže ne može to svako, to samo izdržljivi, to samo oni kojima Allah dao puno, imaju veliki udio u islamu, moralu, koji će dobiti puno na ovom i na onom svijetu. Nije to za svakog. A u vanštini liči kao licemjerno ponašanje. Kaže, zna je Allah uputio mene i vas, mene i tebe, na najljepše ponašanje, na najljepši moral, da je enne min a'zamil adabi ašere, da je od najbitnijih, najvrijednijih pravila ponašanja 10. Pa kaže, spomenuo sam i odabrao ovih 10 iz dva razloga. Zato što su najviše šerijatskih dokaza je došlo i propisa po pitanju ovih stvari. I zato što su najčešće upotrebi u svakodnevnom životu. Pa ih trebamo više nego ostali. A ako Allah da i otvori se ovaj ciklus, onda ćemo dodati neke druge vremenom, pa možda i proširimo ako Allah da. Kad završimo ove, naravno. Prvi se tiče nazivanja selama. Islamskog pozdrava. Koji se kao naziv, a ne kao oblik, naziva selam. Selam je naziv za islamski pozdrav koji glasi assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmetullah, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu i tako. A po ispravnijem od dva mišljenja islamskih učenjaka, ne pozdravlja se sa selam. I to bi barem mi sunnetlije trebali da naučimo. Riječ selam nije pozdrav, nego naziv za pozdrav. Pozdrav je assalamu alaikum, salam alaik najkraće. Što možeš reći? A ako kažeš pa ima u suri Ibrahim, pa rećemo ima u suri Jusuf stvari koje su u šerijatu našli mali širk. A suri Jusuf spomenute i konzumirane. To je šerijat onih prije nas. To je jedna stvar. Druga stvar, ajeti sure Ibrahim se mogu dvojako razumjeti. Da su ga poselamili, alejhi salatu vesselam, pa im on odgovorio selam. Može se razumjeti da Allah govori pozdravio ih selamom, pozdravili ga selamom, a ne rekao im selam, rekli mu selam bukvalno. A može se razumjeti da ih je selamio riječima selam, odnosno oni njega pa im odgovorio selam. Kod nas se ne odgovara sa selam nikako. I nije zabilježeno da je poslanik alejhi salatu vesselam tokom 23 godine objave ikad ikom rekao selam ili odgovorio sa riječima samo selam. A on je taj koji je primjenjivao šerijat teoretski i praktično pokazivano. Salavatu rabbi veselamu alejhi. I zato nemojte, u najmanju ruku sigurnije, iako sam ja ubijeđen da je ovo ispravnije mišljenje, a ima i drugo, da se ne igramo sa pozdravom koji puno znači. Nije to samo pozdrav. Mogu da one lamse i ostale stvari koje koriste neki. I slun, ili šta već pišu. I s a. Ne znaš da se potpisu s inicijalima ili te pokušava pozdraviti neki njegov način. Selam je naziv za islamski pozdrav koji je regulisan šerijatom. I koji nije samo pozdrav, nego i dova i garancija. I o tome sam govorio, ali moram se spomenuti opet ovdje.
Jer ti kad kažeš assalamu alejke, ti si rekao neke na tebe selam. A assalam je Allahovo ime i Allahova osobina i garancija. Pa nije isto kad selam ima Allaha, a selam ima. Kad kažemo Allahum ente selam, ominke selam, te barak te adal, dželali vel ekram. I nije isto kad selam ima poslanika Muhammeda sallallahu sallam, a selam ima kad učimo tahijatu, pa kažemo selamu alejke ejuhen nabij, wa rahmetullahi wa barakatuhu. I nije isto kad selam ima jedni druge. Zato što selam znači puno stvari. Pa kad selamiš Allaha, ti njemu potvrđuješ da nema mahane, manjkavosti, nikakve. Da je potpun u svemu. A kad selamiš poslanika sallallahu alejhi ve sellem, dok je bio živ, ti njemu doviš za potpunost koji drugim ljudima i garantuješ da je potpuno prenio, da je u pravu 100% onome što nam govori od gospodara svjetova. Da ti vjeruješ da je to istina. A kad selamimo jedne druge, dovimo im da budu bolji, da budu potpuniji u svakom obliku, u vjerovanju, u robovanju, ponašanju, u izgledanju, u izgledu, u svemu što je regulisano vjerom. I da dobiju od Allaha mir i spas. Jer selam znači cjelovitost i selam znači spas. I selam znači mir. I selam znači bezmanjkavost. I selam je dova. I selam je garancija. Pa poslaniku alejhi salatu vesselam garantujemo da je prenio risalu, prenio poslanicu, dostavio, da nije ništa pogriješio, nije ništa uskratio, nije ništa sakrio. A kad poselamiš brata muslimana, garantuješ mu da mu od tebe neće nikakvo zlo doći. Pa je selam pozdrav, najljepši pozdrav, Allah ga propisao i nije pogriješio. Njime islam i muslimana odlikovao. I to je pozdrav stanovnika dženneta. I selam je dova da ti bude selamet u svakom smislu. I selam je garancija da ti od mene može samo selamet doći u svakom smislu. Neće biti belaja kad ti kažem selamu alejkum. A neko oni na filmovima vanzemaljci kad dođu kažu dolazimo u miru pa pobiju sve redom. E muslima ne smije tako da potom. I zato riječ selam ništa nisi dobio. Kad kažeš čovjeku selam. A kad kažeš selamu alejkum, assalamu alejkum, assalamu alejkum, još dodaš wa rahmetullahi wa barakatuhu, to su značenja za koje treba dres posebno. Ti si molio Allaha da na tebe, na njega kad si kako se namio spusti selamet. I rekao čovjeku od mene ti neće doći nikakvo zlo. I radio sevap, ispunio ono što je Allah propisao. I poslanik alejhi selam raširio. Pa kaže al-awwal, prva od pravila islamskog ponašanja, idha laqita muslimen fasallim alayhi qailan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa in sallama alayka faqul wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kad sretneš vjernika muslimana, kad sretneš muslimana, poselami ga riječima assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A kaže, a ako on tebe poselami, ti njemu reci wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Prosto, jel tako, jednostavno. Samo Allah zna koliko se mesela veže za ove dvije rečenice. Ja ću probati da govorim o 7-8 najmanje, bitnije. Prva. Složni su islamski učenjaci da je nazivanje selama sunnet. I složni su islamski učenjaci da je odgovor na selam vađib obavezno. Međutim, idemo iz početka riječ po riječ. Kaže, i da ako ili kad, uvjetno, lakite sretneš. Susret u arapskom jeziku je susret dvije ili više osoba licem u lice. To je osnovni susret. I zato susret u šarijatu može biti stvarni, ili sve ono što ima propis susreta. Pa se nazivanje selama odnosi na susret direktan, kontakt iza zastora i sve druge vidove komunikacije poput telefonskog poziva, pisanje poruka, čatova, pisanje pisama,
telegrama, šta je već bilo i šta će biti u budućnosti. Sve ono gdje ostvariš kontakt, ali nije to susret u pravom smislu riječi, ali ima propis susreta, kaže islamski učenjac. Kaže kad sretneš, kad komuniciraš, kad kontaktiraš, ti možeš u masi da sretneš jednoga, da gledaš njega i ciljaš njega, pa nije isti propis kao za masu. O tome ćemo kasnije, žalno. Kad sretneš muslimana u stvarnom ili prenesenom značenju, poselami ga. Šejh kaže muslimana jer je on na stanovištu jednog većinskog dijela učenjaka da nije dozvoljeno selamit na muslimana. Jer Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže: "La tubadiru ahlul kitabi bis-salam, la tabda'u ahlul kitabi bis-salam." Što bileži muslim u svom sahihu. Ali spominje još druge stvari poslanik sallallahu alejhi ve sellem u tom hadisu. Kaže: "Nemojte započinjati sa selamom ehlu kitabijama, sljednicima knjige. Nemojte ih pozdraviti selamom. Nemojte počinjati, nemojte požurivati, tako dalje, tako dalje." Pa je dio islamskih učenjaka uzeo ovo kao argument da nije dozvoljeno selamit i odgovarat na selam, iako nema ovdje dokaza za to. Drugi dio učenjaka kaže nije dozvoljeno selamit nevjernika, nemuslimana bilo koje vrste, a dozvoljeno je, odnosno obavezno odgovoriti na selam, to je jedna od mesela o kojoj ćemo govoriti kasnije. Treći dio kaže, nema smetnje ni u jednom ni u drugom, jer ovo nije jedini hadis na tu temu. Imam Al-Auza'i kaže, ne razumiram jednu dobru stvar, jako zanimljivu koju sam davno naučio. Ako selamiš, pa dobri ljudi prije tebe, to jest učenjaci, ili što bi mi rekli bolji od tebe, su selamili. A ako ne selamiš, pa bolje od tebe nisu selamili. Kažu sam slučajci, u slučaju kad je nezgodno, kad je neka situacija u pitanju, tome slično, nema sumnje da je dozvoljeno da poselamiš. Ako treba, ako je takav običaj, kakva situacija. Potom kad se radi o nekome ko se pripisuje islamu, a ti znaš da nažalost taj čovjek nije musliman, pa je red da ga poselamiš iz ovog ili onog razloga. Ovo pitanje ima puno stavova. I ispravno je, Allah najbolje zna, da je pokuđeno trčat da se poselami na musliman selama. Da imaš taj osjećaj potreba da ti njemu ili bilo kome drugom namećeš selam. Ili častiš ga selamom. Ali u slučaju da procijeniš da je to korisno, radi dave ili nečega sličnog, nema nikakve smetnje da ga poselamiš prvi. Također se razlaze da li treba reći samo salamu alejke ili sve možeš. Kaže imam, kaže šejh Tarifi hafidahullah, kaže ako nije ti ješ uputu, nema nikakve smetnje da mu kažeš rahmetullahi barakatuh, jer je selam dova. I ti doviješ nemuslimanu da bude potpun cjelovit, to jest ispravno, to jest prije svega musliman, jer bez islama neće biti. Pa da mu se Allah zbog toga smiluje i da ga blagoslovi. Assalamu alaikum wa rahmatullah, Allahu milost wa barakatuh, Allahu blagoslov. Pa ako ciljaš dovu, onda je to dova koja je svaka druga dova dozvoljena da je za nevjernike. Pa ih Allah uputi. I s te strane nema nikakve smetnje. Došlo je u hadisu, nemojte odgovarat ehlul kitabijama na selam, ali je došlo u dodatku jer oni govore samu alaikum. Ne kažu selam, neko je sama. Sam znači smrt. Pomisli da ti dovi za selam, za cjelovitost i spravnost, on ti dovi da umreš. Kao što je bio slučaj kod nje. Pa se taj hadis odnosi na one koji ti pokušavaju da podmetnu nešto u riječima. Da se s tobom ismijavaju ili da te vrijeđaju pod krinkom izgovorom da te pozdravljaju. I njima se naravno ne odgovara na selam. I zato kažu mnogi savremeni učenjaci, ako čuješ assalamu alaikum, slobodno mu reci wa alaikum assalam i možeš reći wa rahmetullah i wa barakatuhu, ciljajući pri svemu tome uputu i ono što iz nje proizilazi. A ako vidiš da nešto mrmlja, brblja, reci mu wa alaikum, kao što je došlo u hadisu, i tebi. Pa šta god je tebi tražio, ti s njemu vrati. Wa alaikum, i tebi. I nije propisano svim situacijama reći ljudima wa alaikum, po ispravnijem mišljenju, nego, a ima i drugo,
nego znači samo ako nisi siguran da to što su doba poslanika alejhi salatu vesselam neki to radili i tako pokušavali i proklinjali ako bi vas se namjeli. Kaže, ako sretniješ muslimana, feselim alejhi, u osnovi selam je islamski pozdrav, koriste ga muslimani, treba ga trošiti i koristiti i upotrebljavati kad su u pitanju muslimani, ali propis je onako kako sam pojasnio. Rekavši mu assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. A kaže šejh, pojašnjavajući ovu stvar, a može se reći assalamu alaikum ili assalamu alaikum wa rahmetullahi, a sam sam, kaže, napisao najpotpuniji oblik pri nazivanju i odgovaranju na selam, postičući ljude da rade ono što je bolje, korisnije i ispravnije. Jer za ovo je došlo u hadisu da čovjek ima 30 sevapa. Pa nije isto kad dobiješ 10 i 20 i 30. Mi to dobro u markama znamo. A o sevapa bi bilo preče da se za to otimamo. Pa je dozvoljeno čovjeku reći assalamu alaikum. Ili ko zna arapski, assalamu alejke za muško, alejke za žensko jednine, alejkom za množinu. Ili jednostavno reći selam alejke, tačka. Ispod toga nema manje. Odnosi se na sve kad staviš bez, na k kad staneš, onda može i kejki. A ako dodaš v rahmetullah, više dove njemu i više se vapa tebi. A ako dodaš v berekatuhu, pa ti doviš njemu za milost i bereket i sebi dobivaš dodatne sevape za to. Sevapi za dovu, sevapi za namjer ako je ciljaš, a trebao bi sam da nijeti ove stvari kad selami ljudi, da ga od srca poselami, ne samo da ga od srca pozdravi, nego da mu i dovu uputi. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu, neka je na tebe Allahov pozdrav, a zatim sva ispravnost da ti bude i sigurnost i spas u svakog belaja, što ti ja poručujem da ti od mene i Allahova milost na ovom i na onom svijetu, u kaburu, na sudnjem danu i u džennetu, što podrazumijem spas od 2-3, i Allahov bereket i blagoslov da ti sve bude dobro i bolje nego što je sad, da bude i veličetlo ti i ono tvoje. Jedno od najboljih doba koje čovjek može uputiti čovjeku. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže: "Lan tadkhulu al-jannata hatta tu'minu, wa lan tu'minu hatta tahabu. Ana adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, afshu as-samaa'a bainakum." Nećete ući u džennet dok ne budete vjerovali. A nećete kako treba vjerovati dok se ne budete voljeli. Hoćete li da vas uputim na nešto što ako budete činili, voljet ćete se, širite selam međusobno. Širit selam je pohvalno, a nije obavezno. I kad god musliman dođe i prođe i ne poselami, ne treba mu to za zlo uzimati. Mnoge svađe razilaženje su počele od toga što te neko nije poselamio. Braće moja, nije obaveza niko da te selam. Ali je lijepo, pohvalno i veoma korisno, kao sam malo načeo tu temu večeras. Veoma korisno. Izaziva ljubav među vjernicima, čisti tvoje srce od zlobe prema istima, nima koristi da dova koja je srca upućena primjenjuješ ono što je odlika islama i muslimana na ovom i na onom svijetu. Inša Allah, dočekat ćeš da te tvoj gospodar poselami u džennetu. Može čovjek poselamiti na jedan od tri načina. Assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmetullah, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Kaže, ako te poselam i odgovori mu sa wa alaikum, assalamu wa rahmetullahi wa barakatuh, a možeš i sa wa alaikum, assalamu wa rahmetullah, ili sa wa alaikum, assalam, ili alaikum, assalam, ili alaikum, assalam. Ali ovo zadnje isto, sam se rastu verzi. Na isto tri načina. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: وَإِذَا حُيِّيتُمْ بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا. A ako budete pozdravljeni pozdravom, to je poselamljeni salamom,
vi uzvratite isto ili bolje. Pa je sunnet da se na assalamu alaikum uzvrati makar sa u alaikum assalamu rahmetullah, a dozvoljeno istom mjerom, ili da još potpunije i bolje u alaikum assalamu rahmetullahi wa barakatuh. I kroz ovu stvar nas naš gospodar odgaja i podučava i napomine i svakodnevno postiče da čovjek treba da se trudi da bude bolji od drugog u svemu, pogotovo u odnosu prema njemu. Ako možeš da mu vratiš pomoć, poklon, uslugu ili bilo šta drugo, lijepo ponašanje, više nego što je on tebi uputio, tako trebaš da radiš i kad tome trebaš da težiš. I zato kad ti kaže sa nam alaikum, žuri ti njemu recimo alaikum, sa nam rahmetullah. Vrati mu bolje. I tebi će biti bolje i njemu. Budi bolji od njega. Uči se da budeš bolji, da se takmičiš. Nemoj gledat rede. To nije islamski. Iako može biti običajno, ali ne mora biti. Od toga kad se kosi sa islamom ili kad se kosi sa parametrima. Kad ne mjeriš sebe i drugoga istom mjerom, a očekuješ da ti vrati on istom mjerom. Odgovor na selam, kao što kaže Ibn Abdul Barr i drugi, je obavezan po konsenzusu islamskih učenjaka. Obaveza je odgovoriti. I po ispravnijem mišljenju, kogod da te poselami, osim ako promrmlja čafir pa ne zna šta ti je rekao, kogod da te poselami, obaveza da ti odgovoriti. Iz ovoga proizlaze neke druge misle. I odgovor ne mora biti glasan. I odgovor ne mora biti pismen. I ako ti neko napiše 100 poruka danas i svaki put i kaže salam aleikum, ili ti 100 ljudi kaže salam aleikum, ne moraš svakom napisati aleikum salam, trebaš usmeno odgovoriti. Jer si pozdravljen. I obavezan si da uzvratiš. I to bismo trebali jednom naučiti. A ne pametovati ljudima i potvarati ih da nas nisu poselamili samo zato što nam nisu odgovor na selam pismeno poslali. Jer potvara je jedan veliki grijeh, a makar se radilo sitnoj stvari. Obaveza je odgovoriti na selam kojeg si čuo i koji je tebi upućen, a ne bilo kome. I zato kad čovjek priđe u masu jednom čovjeku i kaže salam aleikum, makar rekao u množini, a cilja njega, vidimo cilja njega, samo i njemu obaveza. I samo njega se selam tiče. Nije poselamio sve nas. A ako priđe skupi poselami sve nas, onda je jednom od nas obaveza da odgovori. Jer je to biva vađib ili fard kifaja, što neki kažu, ako jedan odgovori, dovoljno. Sljedeće pitanje. Selam, pozdrav, selamljenje i odzdravljanje, odgovaranje osobama suprotnih spolova koji nisu mahrani. S jedne strane u knjigama imamo jedne rečenice, s druge strane u fetvama često imamo druge rečenice, a nije kontradiktorno. Islamski učenjaci po pravilima Allahovog sve mudrog, savršenog šerijeta koje je proizašlo iz Allahovog znanja su obavezni da djeluju preventivno. I da kad ide dobro, da pojačavaju još više. A kad ide loše, da zaustavljaju koliko mogu i da olakšavaju ljudima. Da im ne otežavaju neku tešku situaciju kad tonu. Pa su prema jednima po istom pitanju ekstremno žestoki, a prema drugima ekstremno milostivi. I prema jednom stanju ekstremno djeluju žestoki, onome ko ne razumije te stvari, a prema drugoj sredini po istom pitanju ekstremno milostivi. Pa imamo fetve ako se boselami žena, djevojka, mlada žena, da ne treba odgovarati ili pisanje tekstove, a starija da treba odgovarati, da žena ne treba odgovarati, da ženu ne treba se namiti i neke druge stvari, što nije neistina. Imamo opšti stav po pitanju nazivanja i odgovaranja na selam. A to je da je nazivanje selama sunnet. Allah je zabranio fitnet.
A sunnet nije fitnet, a može voditi u fitnet svaka stvar ako se loše cijeni, nije ti i zloupotrebi. Nisi obavezan da poselamiš. I zato onaj ko se boji, ili ko želi kroz selam nešto drugo, ili kad osoba koja se uputi selam tako to razumije, da nije cilj samo selam, nego otvaranje priče i nečega drugoga, ne treba nazivati, odnosno ne treba odgovoriti na selam. Glasno i jasno. Ali ostaje propis odgovaranja na selam. Pa čovjek ne bi trebao u nekim situacijama da naziva selam suprotnom spolu, a trebao bi u drugim. U situaciji kad dođeš nekoj osobi na pult, na šalter, na kuću, bio muško ili žensko, propisano je da poselamiš i da kreneš sa onim zbog čega si došao. Kad se javlja nekome, piše, poziva i tako dalje, propisano je da se poselami. A ako ima bojazan fitne, ako je bespotrebno, ako je u prolazu, ako je negdje u osami, propisano je da se ne selami. U osnovi dozvoljeno je selamiti i dozvoljeno je, odnosno obaveza, odgovoriti, bilo da se radi o mladim ili starijim, muškarcima ili ženama, miješano ili zajedno, pojedinci ili grupe. To je osnova, da je dozvoljeno. Poslanik alejhi salatu vesselam, kao što bilježi Abu Davud sa dobrim, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, je prošao pored grupe žena, a Esma prenosi, i poselamio ih, pa su mu odgovorili. I nije sporno poselamit ako nema straha od fitne. A ako ima straha od fitne, preporučuje se djevojci, pogotovo ili ženi samoj, da ne odgovori glasno na selam, da odgovori u sebi tiho, da skine obavezu između njeni gospodara, a da ne otvara vrata onoga čega se boji i plaši. Ne da ne treba odgovoriti, nego ne mora njemu to pokazati. Ako vidi da je čovjek poselamio ili procijeni ili plaši se da je to nije samo selam, nego da to ide nešto drugo. Jer od selama počinju ostale stvari. Od dozvoljene, a Boga mi haram komunikacije, koje vode opet kasnije drugim stvarima. Poenta je da je dozvoljeno poselamiti sestru muslimanku muškarcu, ili sestre muslimanke muškarcu, ili da žena poselami grupu, ili da neko iz grupe poselami pojedinca, pogotovo kad je u pitanju grupa pojedinac, pojedinac grupa, bilo muško ili žensko, jer tad je, znači, mogućnost fitne minimalna. Ako ima potreba da se poselami, ako nema da prođe, dobro je, ne mora se poselamiti, ali ukoliko te poselami, treba odgovoriti. Potom muškarac odgovori glasno i jasno. I ide svojim putem. Ili završi potrebu i razgovor onako kako je propisan. Sljedeće pitanje. Koliko je prošlo, piše li tamo? 50. Sljedeće pitanje. Propis nazivanja selama pri dolasku na sjela znanja, na dersove. Ne prije dersa. U osnovi je propisano nazivanje selama svima i sunnet je. I ukoliko budeš poselamljen ili grupa bude poselamljena općenito, jedan mora da odgovori. Međutim, da li je ispravno, da li je lijepo, da li je dozvoljeno ili obavezno da kad brat kasni na ders ili grupa njih ili svako malo neko kasni, a to je tema za sebe, može biti samo u nuždi, neplanirano, nenamjerno, sa stidom, da poselam i prekine predavača. Tu je razilaženje kod islamskih učenjaka. Pa neki kažu osnova da je dozvoljeno, da treba poselamiti, pa može, osim ako zna da smeta. Drugi kažu ne treba prekidati. I to nije jedna stvar, ima puno stvari. Kad su učenjaci rekli da ne treba čovjeka se namit, kad vidiš da uči Kur'an, kažu kad vidiš da čita knjigu, kad se bavi nekim poslom gdje ćeš ga poremetiti, kad pita pitanje, kad odgovara na pitanje, kad drži predavanje ili podučava znanje. U nekim vremenima su spominjali i neke druge intimne stvari, tako dalje i tako dalje. Da ne treba čovjeka bi huzuriti prekidati kad radi veći her selamom koji nisi obavezan da mu nazoveš. I mnogi učenjaci su na tome da insan kad kasni na predavanje ima jednu od dvije opcije.
da uđe polahko i sjedne gdje ima mjesta i šuti, što manje buke da pravi i da nikome ništa ne govori i nikog ne selami, ili da kad sjedne tiho izgovori selam onima oko sebe pa da mu neko od njih odgovori, a da predavač ne može da ga ne primijeti, ali da ga što manje primijeti i da ga što manje poremeti. I to je ispravnije i korisnije. I jedni i drugi su rekli, ako znamo da predavaču smeta ili je rekao da ne treba se namiti, on je na tom stavu, da makar ti smatrao da treba, nemoj kad ideš na njegov drs, na njegovo sjelo, na njegovu halku, nemoj ako kasniš da ga se namiš. Da je obavezno, bilo bi drugačije. Allah subhanahu wa ta'ala je propisao selam. Jer je on onaj koji je cjelovit, savršen, u svakom smislu. A insan je manjkav u svakom smislu i samo Allah daje selam. I zato mi veličamo Allaha subhanahu wa ta'ala u direktnom ili indirektnom značenju selama na puno mjesta u namazu ili tokom dana i noći. Cijela etahijatu je, cijela dova etahijatu je koncipirana na ovom sistemu. Samo se etahijatu lillahi wassalavatu attayibatu ne koristi izraz selam, ali to znači selam. A onda ide assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, poslaniku upućuje se sallallahu alayhi wa sallam selam. A onda ide assalamu alayna wa ala ibadillahi s-salihin. Onda sebi utražiš i moliš od Allaha selam, a onda svim Allahovim dobrim robovima tražiš i dobiš selam. I onaj koji ne klanja čini zulum sebi i svim Allahovim robovima, a to što je 5 puta dnevno najmanje ili više od toga, ili ima i 2 sjedenja, ne upućuje selam. Ono što je zanimljivo, da mi odjavljujemo se iz namaza i prekidamo razgovor i komunikaciju sa gospodarom svjetova kojim nas je počastio i obavezao sa riječima selama. A prije toga zadnja obavezna stvar, jer salavati i dove nisu obavezni, je da prije ispoljavanja vjere i šehadeta Allahu potvrdi šta zva značenje selama, i to je priča za sebe, kroz ubjeđenje riječi i djela, tahijat, salavati, tajibat, ubjeđenje djela i riječi. Zatim da moliš i garantuješ poslaniku da je on kako treba bio i ostao i da mu sad tamo treba najbolje, najpotpunije, što i živi, i znamo i vjerujemo, da u zagrobnom životu poslanika alejhi salatu vesselam živi i uživa više nego i iko od Allahovih stvorenja, ljudi i džini, jer je najbolji bio na dunjaluku. Zatim tražiš sebi selamet, selama. Tražiš da se popravi svako stanje, da se sačuva svako, svakog zla, na ovom i na onom svijetu. Zatim doviš drugima. Allah najpreči u tvom životu. Zatim poslanik, zatim ti i zatim nisi, ne smiješ sebičan biti, misliš na sve ostale. A onda izgovoriš 2 šehadeta i odjaviš od namaza. I kad se odjaviš od namaza, 3 puta donoseš istighfar, 3 puta zamoliš Allaha što je propisano da te oprosti grijehe, da te oprosti tvoje nekvalitetno klanjanje. Ovo i bare to su bio. I zatim kažeš Allahumma ente senamu, ominke senamu, tebarak te jadal dženani van ikram. Allah moj, ti si esenam, ti si onaj koji potpuni potpunost daje, ti si onaj koji je kod koga je sigurnost i koji sigurnost daje, ti si onaj kod koga je sva ispravnost, pa se od tebe traži i nada i očekuje dovi. Ti si onaj kod koga je spas. Tvoja kuća, džennet je daru sena. Ja hoću selam, da živim po selamu, da živim u islamu, od toga je izuzeti islam, isti korijen. Da budem siguran na ovom svijetu od onoga što me vodi patnji na ahiretu, da budem siguran u kaboru svake patnje, da uživam čim umrem, preselim, da uživam na sudnjem danu, da budem siguran strahota, da budem siguran na siratu, da ću ga sigurno prijeći i da uživam u kući sigurnosti, mira i spasa, svih mogućih lepota, potpunosti u džennetu vječno.
i kad gospodar svjetova se otkrije stanovnicima dženneta i kad im kaže assalamu alaikum, oni će mu odgovoriti Allahumma ente assalam wa minke assalam tebarek te jad al dženani val ikram. Ono što smo mu govorili sad i na što bi trebali da se podsjetimo svakog namaza kada završimo i s tim smo počeli predavanje, a to je susret, tad će biti bez zastora pravi i direktni. A sad se svaki dan sa Allahom na razne načine susrećemo i na taj susret prisjećamo. Jer je to najveća želja svakog vjernika i vjernice. Treba i mora da ostane. I cilj. Da te Allah poselame. Tahijjatuhum jevma jelqavnehu selam. Njihov pozdrav je na dan kad ga sretnu selam. Salamun qavlan min rabbir rahim. Selam će biti rečeno od gospodara milostivog. I još niz drugih stvari. Allaha molim da nas uputi i popravi, pomogne i sačuva, da nam bude milostiv na ovom i na onom svijetu, da nas poduči onome što ne znam i pomogne da primjenjujemo ono što naučimo, da nas okoristi i da nas uputi da svima drugima sve dok živimo koristimo. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. اعلم بأن الله جل وعلا لم يترك الخلق سدى وهملا.